Od 2006. godine kako je formirano Udruženje za održivi povratak Podrinje na čelu sa Hasanom Grebićem, organizuju jednu, a bilo je godina i po dvije grupe dječaka i djevojčica sa prostora Zvornika i šire na sedmodnevni kamp Boračkog jezera. Jedina pauza bila je za vrijeme pandemije koronavirusa. Ove godine 16. put po redu organizovan je izlet za 40 djece koja su ispraćena jutros, subota 8. jula. Sve se organizuje u partnerstvu sa Udruženjem Obrazovanje gradi Bosnu i Hercegovinu koje je godinama predvodio pokojni general Jovan Divjak. Pa što se tiče Udruženja za održivi povratak Podrinja u partnerstvu sa Udruženjem Obrazovanje gradi bi gradskom upravom i školama organizujemo svake godine kamp na Boračkom jezeru gore, zavisno od mogućnosti i grupe. Ovoga puta vodimo 40 djece gore i dva pratioca grupa. Šta djecu gore očekuje? Djecu očekuje gore ono osnovno što je kampovanje u vremenu od 8. do 16. jula i obično u pauzama od kupanje na Boračkom jezeru i u pauzama održavaju se edukativne radionice. Da budu dobro odlični učenici i gledamo da budu slabijeg materijalnog stanja, tako da oni koji ne mogu priuštiti sebi neko ljetovanje i sve to da iskoriste priliku da budu gore 8 dana na kampovanju, na odmoru. Gore im je sve obezbeđeno od prenoćišta, smještaja, hrane i ostali edukativni ti radionica. Što se tiče ove godine teritoriju grada Zvornika, to su djeca iz Križevića i samog grada? Djeca iz Križevića, skule grada i iz grada Zvornika. Dugo godina ste bili prijatelj sa generalom Jovanom Divljakom, Udruženje obrazovanje gradi Bosnu i Hercegovini, imali ste nevjerojatnu saradnju, ovo nastavila se i nakon što je on preminuo. Nastavlja li se ovako vode u budućnosti? Nastavlja se, ovo će ići u buduće i pred samu smrt kontaktirali smo generala. Zamolio je da mi to nastavimo, tako da mi to nastavljamo već jedino što nismo u periodu korone bili gore, ali ostali godina, svake godine smo bili gore i nastavljamo i dalje. Kad ja završim, neko će valjda nastaviti za mene. Djecu predvodi i o njima paze iskusni vodiči, a jedan od takvih je i profesor Abdurrahman Mujkić. Ovo je četvrta godina kako vodimo djecu na Boračko jezero pod organizacijom Obrazovanje gradi BH, a preko našeg Hasana, odnosno Udruženja za održivi povratak Podrinja. Očekujemo prelijepo druženje. Ovo je jedna inkluzija djece. Tamo u kampu imamo oko 300 do 400 djece. Tu je mahom djece iz cijele Bosne i Hercegovine, od djece sa Downovim sindromom do romske djece. Očekujemo druženje, jedno prelijepo iskustvo. Pričat ćemo utiske kad se vratim, ako bude. Većini ovogodišnjih učesnika ovo je prvi višednevni odlazak od kuće, dok ima i oni kojima je ovo drugi izlet u kamp. Moje ime je Murat Hajdarević, živim na selu Snagovo iznad Zvornika i ovo mi je drugi put kako ide na Boračko jezero. Ova ekskurzija koja traje 7 dana je veoma lijepa i nosi dobra iskustva. Ja sam stvarno zadovoljan i drago mi je što idem i drugi put. Prvi put mi je bilo dobro, a očekujem da drugi put će biti još bolji, ako Bog da. Povratak djece sa kampa Boračkog jezera planirani 16. jula. Mi im želimo lijep provod bez mobitela i tableta i da uživaju u blagodatima Bosne i Hercegovine. Well, I hear you.